što je važno da napomenemo jeste da su naši nalazi već duži niz godina praktično nepromenjeni, odnosno da mi svedočimo jednoj svojevrsnom zastoju u procesuiranju ratnih zločina. Iako je procesuiranje ratnih zločina jedan od prioriteta u okviru pristupanja Srbije Evropskoj uniji, odnosno procesuiranje se nalazi i obuhvaćeno je poglavljem 23 koji se odnosi na vladavinu prava kao jednom od najvažnijih poglavlja koje mora biti zatvoreno kako bi Srbija pristupila Evropskoj uniji. Procesuiranje, kako je već rekla Ivana, ratnih zločina je važno pitanje za Evropsku uniju jer je za nas ključni stup vladavine prava, međunarodne krivične pravde i međunarodnog humanitarnog prava. I uprkos sukobima koji su okončani previše od 3 decenije, to nije pitanje koje želimo da zaboravimo, posebno u pogledu žrtava, njihovih porodica i onih koji su još uvek nestali. Pričali smo o poglavlju 23, to je takozvani deo vladavine prava i gde imamo takozvane prelazne mere. I od tih 20 prelaznih mera koje imamo za reformu pravosuđa, 6 se odnosi na ratne zločine. To znači skoro 30% standarda neophodnih u toj oblasti treba da se ispuni kroz procesuiranje ratnih zločina, podršku žrtvama, kao i pronalaženje posmrtnih ostataka nestalih, kako bi Srbija mogla da se približi zatvaranju tog poglavlja 23. I uprkos usvajanju 2 nacionalne strategije za procesuiranje ratnih zločina u posljednjih 6 godina i također povećanju broja zamenika u tužilaštvu za ratne zločine, Srbija je, nažalost, izuzetno spora u procesuiranju ovih predmeta. Kao što se navodi u najnovijoj nacionalnoj strategiji, postoji još 1731 nerešen predmet u predistražnoj fazi. I poštovanje i praćanje mehanizma za krivične sudove tek treba da usledi, a primetili smo i konstantan porast poveličanja osuđenih ratnih zločinaca. Šta više, u Srbiji je također, nažalost, uvek prisutno i negiranje genocida u Srebrenici. Nažalost, današnji izveštaj ne menja zabrinjavajuće viđenje napretka u ovoj oblasti. Fond je primetio opadanje broja optužnica koje se podižu protiv sve manjeg broja osumnjičenih. Takođe, veći je broj procesuiranih predmeta koje se prenose iz Bosne i Hercegovine, a manji je broj predmeta pokrenut od strane domaćih organa. Kako razumemo, samo 3 takve optužnice su podignute u 2021. godini. I ovo je stvarno zabrinjavajući loš trend za koji se nadamo da će se ove godine promeniti. Iza nas su sva pitanja, i sad ću se vratiti na početak, koje se danas postavljaju deo šireg ključnog pitanja prevazilaženja nasleđa prošlosti u okviru napora za regionalno pomirenje, kom već stvarno dugo težimo. Srbija jeste u obavezi da intenzivira procesuiranje ratnih zločina. Međutim, čini mi se da često zaboravljamo da podsjetimo koji su zapravo rezultati od 2003. godine kada je osnovano tužilaštvo za ratne zločine i dakle od 2003. godine do danas tužilaštvo za ratne zločine je podiglo ukupno 90 optužnica za ratne zločine protiv 212 lica. Od tih 212 lica pravosnažno je osuđeno 88, a pravosnažno je oslobođeno 54. U predmetima koji su okončani osuđujućom pravosnažnom presudom, zadovoljenje pravde je dobilo samo 748 žrtava i to samo onih koji su stradali, odnosno oni koji su
ubijeni. Dakle, vidimo da statistika možda jeste suvoparna, ali je neumoljiva i ne može da se tumači ni na jedan drugi način, osim tog da su rezultati rada tužilaštva za ratne zločine poprilično skromni. Odnosno da za 19 godina da je podignuto samo 90 optužnica za ratne zločine. Matea je u svom govoru navela da prema tvrdnji samog tužiloštva za ratne zločine oni imaju preko 1700 predmeta u predistražnoj fazi. Ovim tempom verovatno ni za narednih 100 godina ne može da se procesuira ni upola tih predmeta koji se nalaze u predistražnoj fazi. Razlozi tužiloštva za ratne zločine za njihovo izbegavanje rada, odnosno izbegavanje da rade ono zašto su osnovani, su bili različiti. U prethodnim godinama, pre nego što je Srbija krenula na put ka Evropskoj uniji, taj izgovor je bio da imaju mali broj ljudskih resursa, odnosno da im nedostaje kadar koji bi se bavio ovim temama. I to jeste bilo tačno. Imali su 3 ili 4 zamenika tužioca za ratne zločine i tužioca samog tužioca za ratne zločine. Međutim, u poslednje vreme oni imaju 3 puta više zamenika nego što su imali u prošlosti, konkretno danas ih ima 12 zamenika i 1 tužilac za ratne zločine, a oni i dalje imaju vrlo skromne rezultate. Tako da trenutno je taj izgovor neprocesuiranja da je vrlo teško doći do žrtava i do svedoka, zato što je prošlo skoro 30 godina od sukoba, da su neki optuženi, odnosno osumnjičeni, preminuli, svedoci, žrtve i tako dalje. I to apsolutno jeste tačno, ratni zločini ne zastarevaju, ali životni vek je ograničen, ali ta vrsta opravdanja tužilaštva za ratne zločine ne stoji, zato što je njihova obaveza da procesuiraju i da istražuju, i tu obavezu su imali svih ovih godina, ali su oni tu svoju obavezu izbegavali. Ono što takođe utiče na suđenja za ratne zločine, odnosno na ceo taj proces koji se odnosi na pomirenje i suočavanje sa prošlošću, jesu i određeni društveno-politički događaji kojima smo mi svedoci sada već skoro na dnevnom nivou. A to je da su osobe koje su osuđene pred Haškim tribunalom za ozbiljna krivična dela, a nakon toga izdržali svoju kaznu, da su se vratili u Srbiju i da se oni sada predstavljaju kao vrhunski vojni analitičari, pa sada komentarišu i napad Rusije na Ukrajinu. Oni takođe pišu knjige koje često i država njihovu štampu finansira, predstavljaju knjige u javnom prostoru, pojavljuju se na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Ranijih godina se to pitanje Srebrenice uglavnom pojavljivalo tokom juna i jula, pre obeležavanja godišnjice Srebreničkog genocida, a sada gotovo da ne postoji ni jedna emisija gde se Srebrenica ili, na primjer, NATO bombardovanje ne uzima kao primer toga kako svet radi protiv Srba i kako je sve okrenuto protiv srpskog naroda. I s tim u vezi su i ovi grafiti koji više da ne postoji ni jedna zgrada, ne samo u Beogradu, već i u drugim gradovima Srbije gde nema grafita gde je Ratko Mladić srpski heroj. Prvi nalaz Fonda za humanitarno pravo koji se odnosi na suđenje je neefikasan rad tužilaštva za ratne zločine. To je, nažalost, nalaz koji se ponavlja iz godine u godinu i na koji ne ukazuje samo fond, nego i druge organizacije. Kao što ste već čuli, tužilaštvo je podiglo 7 optužnica ukupno, od kojih su
samo tri rezultat njihovog samostalnog rada. Ostale četiri optužnice su predmeti koji su ustupljeni iz Bosne i Hercegovine. Kada se radi o ustupljenim predmetima, tu tužilaštvo dobija gotov proizvod. Naime, tužilaštvo Bosne i Hercegovine provede istragu, podigne optužnicu koja bude potvrđena u sudu Bosne i Hercegovine, međutim, pošto im nije dostupan optuženi i ne mogu voditi postupak, oni ustupaju predmet. Tako da je naše tužilaštvo tokom prošle godine sa 12 zamenika imalo samo tri samostalne optužnice. Takav rad tužilaštva je veoma, veoma zabrinjavajući, pogotovo kada imamo u vidu i činjenicu da u protekle tri godine mi imamo stalno manji broj ukupnih optužnica, sve ukupnih, nego što imamo broj zamenika. I prošle godine je bilo 7, 20. 7, 19. 3. Ako pogledamo period koji je obuhvaćen prvom nacionalnom strategijom, period od početka 2016. pa sve do kraja 2021. to je punih 6 godina. Tužilaštvo za ratne zločine je podiglo neposrednih svojih samostalnih samo 11 optužnica. Koliko je to neefikasno, najbolje se vidi ako pogledamo te podatke, te rezultate, nazovimo ih rezultatima, sa rezultatima koje je u isto vreme postigao sud, koji sudi u prvom stepenu, odeljenje za ratne zločine Višeg suda. U tom istom periodu su u odeljenju za ratne zločine donete 23 prvostepene presude. U tom odeljenju je samo 6 sudija, mnogo manje nego zamenika, doneto je više nego duplo presuda, s tim da moramo imati u vidu da je tužilaštvu jedini zadatak podizanje optužnica, dok sve sudije iz odeljenja za ratne zločine, pored predmeta ratnih zločina, u isto vreme svi do jednog sude i u postupcima organizovanog kriminala. Također, ono što je zabrinjavajuće je da tokom 2021. godine nije bila podignuta nijedna optužnica za zločine koji su izvršene na Kosovu. I naravno, problem koji je već godinama prisutan prilikom procesuiranja, a to je izostajanje procesuiranja visoko rangiranih pripadnika vojske ili policije. Tužilaštvo za ratne zločine će vam reći da mi procesuiramo. U prošloj godini je samo jedna optužnica podignuta protiv visoko rangiranog pripadnika. Radi se o jednoj samostalnoj, dok su ostale bile iz ustupa. Nije da tužilaštvo za ratne zločine ne može da procesuira. Da nema materijala, ima. Fond za humanitarno pravo je još 2016. godine podneo krivičnu prijavu protiv visoko rangiranog pripadnika vojske, bivše JNA, Dušana Lončara. Tek 2021. posle toliko godina tužilaštvo je pokrenulo istragu. Fond za humanitarno pravo je protiv Svetozara Andrića, takođe visoko rangiranog komandanta Birčanske brigade, podnelo krivičnu prijavu 2018. Ništa se ne dešava ni sa tim. Protiv Dušana Lončara Fond za humanitarno pravo 2019. podnosi i drugu krivičnu prijavu, međutim, ni po njoj se ne dešava ništa. Jedini visoko rangirani pripadnik koji je optužen, a da je to neposredna optužnica tužilaštva za ratne zločine, je Milenko Živanović, komandant Drinskog korpusa. Ostali visoko rangirani koji su optuženi, Branko Basara i Aničić Nedeljko, koji su bili visoki oficiri JNA, a koji su bili na pozicijama, jedan je bio komandant TOA, a drugi komandant Brigade Vojske Republike Srpske, kao i Rajko Kušić, komandant teritorijalne odbrane Rogatice, kao i Drago Samardžija, komandant takođe Brigade Vojske Republike Srpske, jesu visoko rangirani, međutim, svi su oni procesuirani u Bosni i Hercegovini, a Republici Srbiji su te optužnice prosleđene, tako da je procesuiranje tih visokorangiranih pripadnika vojske u stvari rezultat rada tužilaštva Bosne i Hercegovine, a ne tužilaštva Republike Srbije. Interesantno je napomenuti da je protiv Milenka Živanovića u decembru
2021. godine Tužilaštvo za ratne zločine podiglo optužnicu za zločine prisilnog preseljavanja stanovništva sa područja zaštićenih zona Žepe iz Srebrenice, ali je ubrzo zatim u januaru ove godine i Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu. Upravo se sa tim vraćamo na treći nalaz, drugi nalaz, a to je regionalna saradnja. Mi imamo situaciju da su mesta izvršenja zločina, počinioci, žrtve i svedoci sada na teritorijama različitih država, da ni Bosna, ni Hrvatska, ni Srbija ne izručuju svoje državljane, tako da je jedini način da se efikasno stane na put nekažnjivosti regionalna saradnja. Ona je izuzetno značajna za rad, a kolika je razmera tog značaja, najbolje se upravo vidi kada se uporedi broj optužnica koje je podiglo Tužilaštvo za ratne zločine. U periodu od 2016. do kraja 2021. godine ukupno je podignuto 38 optužnica. Od tih 38, 11 je rezultat samostalnog rada Tužilaštva za ratne zločine, a ostalih 27 su ustupljeni predmeti, što znači da više od 2/3 predmeta koji su ovde procesuirani su predmeti koji su ustupljeni. Bez ustupa iz Bosne i Hercegovine faktički naše tužilaštvo ne znam šta bi imalo i da radi. Evo, prošle godine se prvi put desilo da je Republika Srbija ustupila krivično gonjenje Bosni i Hercegovini za državljanina Bosne i Hercegovine Edina Vranja, koji je tokom prošle godine uhapšen prilikom pokušaja ulaska u Republiku Srbiju na graničnom prelazu Uvac. On je uhapšen po Poternici, protiv njega je podignuta optužnica za zločin protiv ratnih zarobljenika. Naime, on se tereti da je kao islednik u logoru u Goraždu učestvovao u maltretiranju i fizičkom zlostavljanju ratnih zarobljenika pripadnika Vojske Republike Srpske. Sada imamo, vode se postupci protiv dvojice državljana Bosne i Hercegovine koji su takođe uhapšeni na graničnim prelazima, to su Husein Mujanović i Osman Osmanović. Stav Fonda za humanitarno pravo je od momenta hapšenja tih ljudi bio da te postupke upravo u cilju jačanja regionalne saradnje treba ustupiti Bosni i Hercegovini, jer se na taj način stvara i poverenje u pravosuđe Republike Srbije. Naime, problem kod mnogih svedoka iz regiona koji trebaju da dođu da svedoče u Srbiji, zašto oni izbegavaju ili jednostavno ne žele da dođu, u velikoj meri je taj što su zbog raznih razloga izgubili i poverenje u pravosuđe Republike Srbije. Konačno imamo i kao treći nalaz dugo trajanje postupaka. To je problem koji prati suđenja za ratne zločine kod većeg broja predmeta koji su složeni sa većim brojem optuženih, većim brojem događaja koji su obuhvaćeni optužnicom. Naravno, svi znamo da oni ne mogu da se okončaju brzo kao predmeti gde imamo jednog optuženog ili jednu, dve žrtve. Međutim, mi imamo situacije da predmeti neopravdano dugo traju. Takav je, na primjer, predmet Štrpci. Otmica putnika na stanici Štrpci iz voza, njih 20 koji su kasnije i ubijeni. Optužnica je podignuta 2015. godine. U isto vreme i Bosna i Hercegovina procesuirala odgovorne za taj zločin na svojoj teritoriji. Međutim, mi smo u Srbiji pune 3 godine čekali da se takva optužnica potvrdi. Optužnica je 2 puta vraćana tužilaštvu zbog dopune istrage i nažalost 8 puta je vraćena samo da bi se ispunili formalno procesni nedostaci, odnosno da bi optužnica bila napisana u skladu sa odredbama zakonika o krivičnom postupku. Evo, već 7 godina nakon podizanja optužnice mi se nalazimo u fazi prvostepenog postupka, još uvek traje glavni pretres. Imamo i drugi veoma značajan obiman predmet. To je predmet Srebrenica.
I tu je optužnica podignuta još davne 2015. godine. Glavni pretres je u toku, prvostepeni postupak traje. U ovom postupku imamo jednog optuženog koji je postao procesno nesposoban. Bilo je odlaganja suđenja iz razloga što je pre svega optužnica podignuta u vreme kada tužilaštvo za ratne zločine nije imalo tužioca, pa je odbrana sa punim pravom prigovarala takvoj optužnici. O tim prigovorima je odlučivao apelacioni sud. Zbog neodgovornosti apelacionog suda dva puta smo bili u situaciji da na suđenje dolaze članovi porodica žrtava iz Bosne i Hercegovine i da predsjednica sudskog veća mora da saopšti ljudima da se glavni pretres ne može održati zato što ona fizički u rukama nema predmet, jer apelacioni sud uopšte nije vodio računa o terminima kada su ti glavni pretresi zakazani. Pitanje je koliko će se još vremena čekati da se predmet pravosnažno okonča i da porodice žrtava konačno dočekaju pravdu. I konačno, reč je o još jednom predmetu, predmetu Ćuška, koji je nažalost neslavni rekorder po svom dugom trajanju. Ovaj postupak traje već 11 godina. Tu je bila doneta jedna prvostepena presuda koja je ukinuta i predmet je vraćen na ponovni postupak. Mi smo sada u fazi glavnog pretresa pred prvostepenim sudom. Karakteristika ovog predmeta je da su se u ponovljenom postupku suđenja masovno odlagala zbog nedolaska svedoka sa Kosova. Međutim, strašno je što u protekle dve godine, ni 2021. ni 2020. godine, u ovom postupku nije održan ni jedan zakazani glavni pretres. Znači, imamo dve godine kada se u ovom postupku ne dešava apsolutno ništa. Jedan od apsurda i razloga za odlaganje glavnog pretresa tokom 2021. godine bila je situacija kada je svedok iz inostranstva trebao da bude ispitan putem videokonferencijske veze, međutim zbog inkompatibilnosti tehničke opreme ta veza nije mogla da se uspostavi. Naime, oprema koju poseduje naš sud je i suviše zastarela. Kako pokazuju statistički podaci, nama umiru optuženi, postaju procesno nesposobni, identična situacija je i sa žrtvama i svedocima i bojimo se da će ovakvim tempom, ako ne dođe do neke drastične promene, Republika Srbija biti u situaciji pod broj 1 da nema kome da sudi i da nema svedoka koji su u predmetima ratnih zločina često jedino dokazno sredstvo. Davor Lukač, agencija Fonet, pomenuli ste, za pitanje za gospođu Žanić, pomenuli ste problem što osuđivani za ratne zločine nastupaju po televizijama s nacionalnom frekvencijom. Da li postoji neki domaći zakon ili međunarodni ili pravilo Haškog tribunala da im je to zabranjeno? I da li to znači da ćete im zabraniti da se voze u gradskom prevozu? Jer recimo ja srećem često jednog od osuđenih koji se vozi autobusom gradskog prevoza. Dokle tu se poštuje pravo i da li se krše njihova ljudska prava? Mislim da je ovo vezano za gradski prevoz ipak preterana konstatacija. A što se tiče toga, ne postoji zakon koji zabranjuje nekome ko je izdržao kaznu zatvora da gostuje po televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Naravno da oni imaju pravo na povratak u društvo, naročito kada se kazna izdrži. Ali je upitno da neko ko je osuđen za zločine protiv čovečnosti i proterivanje, baš zbog toga, civila na Kosovu može da predaje na Vojnoj akademiji pitomcima strategije ratovanja. Mislim da je to vrlo neumesno i da je takođe neumesno da se o trošku građana ove države štampaju knjige ljudi koji su takođe osuđeni za najteže zločine, da se njihove knjige predstavljaju, a da se na neki volšeban način izostavi to da oni ne predstavljaju svoju knjigu zato što se nalaze na izdržavanju kazne zatvora na koje su osuđeni zbog počinjenih ratnih zločina.